usujem reći. Znači, na tome treba, znači, mi moramo dalje sebe reformirati i politiku izvlačiti iz ovih najdubljih pora. Politika mora biti u visokim porama, a u najdubljim porama nema... Šta pričaju ovo? Pričaju ovo da imaju ovo... Pa koliko imaju ovo? Pričaju koliko imaju ljudi u inostranstvu ovo. Hrvati ovo. Pa koliko imaju? Ima ovo... 700 ljudi. 700 ljudi iz Hrvatske ima. Pa koji su to? Pa to su neki sportisti ovo. A šta su isterali su nekog sportistu ovo iz Irske. Neki, ovo, ne znam koji je, neki fudbaler, valjda, neki u Marnoku igrao. Što su ga proterali? Proterali su ga, neće da ga plaćaju ovo Hrvu. Pa ko plaća to u inostranstvu ljude? Pa plaća ovo država, iz koje si države, ta država te plaća. A koliko te plaća ova druga država? Pa ako nešto pokažeš, onda te plate, ako u sportu. Ako ne pokažeš ništa, oni neće te ni platiti ovo. I onog Lokića da nije ništa pokazao, oni bi ga isterali. Vidiš sad ovo sve vata nešto nerešeno ovo. Pa i oni to neće da trpe ovo. Pa oni će ga isterati ovo. Da. Ovo je Nottingham. Ovog Milenkovića hoće, on dobija utakmice. Njega će ovo finansirati engleska država. Ovo je isteran neki Hrvat. Isteran ovo. Isterani svi.